Ponašanje srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika i vladajuće strukture u Republici Srpskoj traži odlučnije i efikasnije sankcije, smatra lider SDA Bakir Izetbegović. Sankcije su, odlučno kaže, krenule. Mišljenja je da će ih biti još, a posebno nakon što je u Banja Luci na svečan način obilježen Dan Republike 9. januar. Izetbegović ponavlja, to je neustavan dan. Sankcije su krenule, jel? I ovo je tek početak i ovo nije ni izbliza dovoljno. Dakle, jedno ovakvo siledžijsko ponašanje kako imamo u ovome času od Milorada Dodika i strukture koja ga prati, traži puno odlučnije i puno efikasnije sankcije. To je jedini odgovor. Smatra da će se i druge zemlje priključiti sankcijama Dodiku, poput Njemačke, Holandije, Italije, skandinavskih zemalja. Navodi da će sankcije biti prilično teže i da će dati određeni rezultat. Ovo što sada gledamo jako podsjeća na stvari prije 30 godina, kada je jedna struktura establishment političkom bosanskih Srba smatra da ima pravo da donosi odluke u ime svih. Dakle, da jednostavno ignorira, da abstrahuje to da i drugi imaju pravo. Dakle, nasilje nad pravima drugih, nasilje nad istinom, nasilje nad ustavom, zakonima. Sve u svemu nastavak jednostavno nasilja koje ne može dobro završiti i što prije prestane, to bolje za sve i za nas i za njih. Na pitanje da prokomentariše izjavu Izetbegovića u kojoj priziva, kako kaže, efikasnije sankcije protiv njega, Dodik je rekao da je prizivanje sankcija od predsjednika raspale SDA u stvari samo još jedan dokaz da politički predstavnici muslimani ne žele dijalog, niti bilo kakav dogovor, već unitarnu muslimansku državu u BiH. Ne znam kakve on sankcije meni priželjkuje i za šta, niti me zanima, ali vjerujem da mu je glavni problem što mi je narod na izborima dao najveće povjerenje. Na njegovu žalost nisam podoban Srbini i njegov sagovornik u stvaranju muslimanske države, niti radim po diktatu zapadno-bošnjačke koalicije, već sam legitimni predstavnik srpskog naroda koji se bori za poštivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma i Ustava. A o konkretnim mjerama protiv zvaničnika Republike Srpske bit će riječi i na sastancima Evropske unije. Portparol Evropske unije Peter Stano nagovijestio da će se u francuskom gradu Brest krajem ove nedjelje održati neformalni susret ministara spoljnih poslova Evropske unije i da će se šefovi diplomatije također okupiti na redovnom sastanku u Briselu 24. januara. Na jednom ili na oba susreta će se raspravljati kakav će biti odgovor Evropske unije na nastalu situaciju u Bosni i Hercegovini.